Operacije Austro-Ugarske vojske protiv Srbije u Prvom svjetskom ratu počele su 12. avgusta 1914. forsiranjem Drine. Samo 3 dana kasnije buknula je kod Tekeriša bitka koja će se prenijeti na Cer. Od tada pa do 15. decembra 1914. godine, kada je oslobođen Beograd, srpski vojnici maršali su po letnjoj žegi, jesenjem blatu i zimskoj lapavici, gotovo bosi. Polovina ili čak 2/3 opanaka koje su liferanti isporučili vojsci bilo je neupotrebljivo. 2 mjeseca posle Cerske bitke u novembru 1914. godine predsjednik Srpske socijaldemokratske partije i narodni poslanik Triša Kalcerović tražio od Narodne skupštine da obrazuje komisiju i istraži ovaj slučaj. Komisija je ustanovila poražavajuće činjenice za vojsku, su opanci rađeni od rđave trule kože, često i od presovane hartije. Mnogi su bili kratki kao za decu, a većina nije mogla da ih izdrži više od 1 nedelje marša. Vojnici su ih isporučili industrijalci iz Niša, braća Milan i Vlada Ilić, a primao ih je predsjednik vojne komisije pukovnik Dušan Popović. Šta je bilo posle? Za vreme evakuacije Niša, oktobra 1915. po odluci predsjedništva Skupštine uništena je celokupna skupštinska arhiva kako ne bi pala u ruke neprijatelju. U ličnim beleškama kralja Petra I iz tog vremena između ostalog piše: u Avliji neka hrpa artije vele da su tu stari računi koji se ne mogu vući, a u stvari to su računi da se ne mogu utvrditi zloupotrebe i krađe koje su dotični učinili, kao i o Pančarskoj aferi. Blagosloveni lopovi kojima u ovoj zemlji nema zatvora, jer su ministri i rođaci njihovi umešani i patrioti. Narodna skupština nije preuzela ništa ni protiv braće Ilić, ni protiv odgovornog u vojsci, pukovnika Dušana Popovića. Naprotiv, Vlada Ilić, februara 1915. dobio je novu porudžbinu za velike količine vojničkog veša, a Popović je docnije unapredio načelnika ministra vojnog. U zimu 1915. i 1916. godine srpski vojnici su preko Albanije krenuli tim opancima, a mnogi od njih su nastradali upravo zbog loše obuće. Vlada Ilić je 30. godina postati gradonačelnik Beograda, cenjen i hvaljen. Stečeni kapital umnogostručio je, pa je važio za najbogatijeg Srbina uoči Drugog svjetskog rata. Od svojih para na svom zemljištu zabeleženo je otvorio Beogradski zoološki vrt. Posle oslobođenja vlasti Nove Jugoslavije konfiskovali su mu imovinu. Kažu da je umro u stanu jednog rođaka u potpune bedi, bez čarapa u nogama bos. Okružni sud u Beogradu je februara 2009. usvojio zahtev za rehabilitaciju Vlade Ilića i ništavno proglasio presudu Vojnog suda iz 1945. kojim je oduzeta imovina. U oktobru 2020. Skupština grada je donela odluku da se podigne spomenik Vladi Iliću. Znači, podignuti spomenik onome ko je radio loše opanke za vojsku i obuću.